U okviru priprema za predstojeće prvenstveno takmičenje, šahovski klub UB je ovog vikenda organizovao turnir, na kome je sagledano realno stanje pripremljenosti igrača za ono što ih očekuje od 14. septembra. Turnir dakle nije takmičarskog karaktera, reč je o prijateljskom okupljanju najjačih igrača našeg kluba, odnosno čitave prve ekipe pojačane sa rezervama, dakle da bi se polako uigrali i da bismo vidjeli na čemu stojimo pred sam početak takmičenja, odnosno pred početak prve lige. Kažem, oni koji nas prate, oni znaju da mi učestvujemo u prvoj ligi Centralne Srbije, da je reč o veoma jakom takmičenju koje ove godine ima još jednu posebnu, da kažem, crtu zbog čega je naročito teško, a to je što će veliki broj ekipa ove godine ispasti iz našeg takmičenja. To je posljedica samog sistema takmičenja, po kome će iz prve lige ispasti tri ekipe iz Centralne Srbije. To su u ovom trenutku Niš, Kragujevac i treća ekipa je Valjevo. Dakle, te tri ekipe će po svoj prilici ispasti, imajući u vidu dakle, da iz druge lige Centralne Srbije u naš rang dolaze dve ekipe, a da samo jedna ide u prvu ligu. To u krajnjem zbiru znači da će najverovatnije četiri ekipe ispasti. Imajući u vidu snagu svih ekipa koji učestvuju, imajući u vidu dakle, da četiri ispadaju, ova će godina biti najteža do sada. Biće najteža i za opstanak, a i za takmičenje, pošto će zaista veliki pritisak biti na svim ekipama, jer naravno sve ekipe koje su u ovoj ligi žele i da ostanu. Ipak ni upski šahisti tokom prvenstva neće imati lak zadatak. Mi smo po snazi možda peta, šesta ekipa u ligi, dakle za sredinu, ali imajući u vidu da četiri ispada, a da 12 učestvuje, bit će jako teško i za nas, ali naravno i za sve ostale. Tako da smo ove godine i mi počeli dosta ozbiljnije, da se pripremamo dosta ranije, da se pripremamo, ovaj turnir je u sklopu tih priprema, a naravno i svi članovi su individualno radili, pripremali se za to takmičenje. Tako da od 14. septembra kreće velika bitka za opstanak u prvoj ligi Centralne Srbije. Pred početak prvenstvenog takmičenja tim je obnovljen i znatno pojačan, tim pre što je ovogodišnja liga najkvalitetnija do sada. Igrače koji su bili, ja kažem, relativno manje uspješni u dosadašnjem toku takmičenja, smo zamijenili sa jačim igračima, mlađim, borbenijim. Kao što znate, došao je Miloje Ratković, jedan mladi perspektivni igrač na šestoj tabli i na prvoj tabli smo doveli Gorana Čabrila, velemajstora, koji bi trebalo da donese značajan pomak za nas. Ne toliko u smislu nekog značajnijeg uspjeha na prvoj tabli, jer je naš Slaviša Milanović izuzetno igrao ovih godina na prvoj tabli, nego pre svega zbog toga što će pomeriti čitavu ekipu po jednu tablu niže. Dakle, Slaviša Milanović je na drugu, Dragutin Ivanović je na treću, Blesić na četvrtu i Vladeta Sandić na petu. I kao što smo rekli, Milo Ratković na šestu. Tako da smo zapravo dobili samim pomjeranjem igrača naših na dole i očekujemo zaista da to bude dovoljno za neku, da kažem, sredinu tabele. Ubljani kažu da imaju realne šanse i za plasman u sam vrh tabele, no bitka za bodove tek počinje. Prvo kolo igra se u Kragujevcu 14. septembra.